Džudisti kluba i po 0-10 od početka takmičarske sezone u februaru već su učestvovali na 4 događaje i ostvarili zapažene rezultate. Poslednji je bio turnir Mladost Evrope, jedan od najjačih u regionu, za takmičare od 9 do 14 godina. Milica Sandić, Luka Golubović, Sergej Stanimirović i Kostadin Kostić osvojili su zlatne, a Petar Zajić bronzanu medalju. Bilo je dobro i imao sam puno drugara, poznao sam čak i nekog. Kakvi su bili protivnici? Pa neki su bili veliki, neki manji. Ja sam osvojila zlatnu medalju i na takmičenju je bilo baš lepo. Upoznala sam i igrače iz drugih zemlja. Kakve su bile tvoje protivnice? Pa teške. Na ovom takmičenju je bilo odlično, stekao sam drugare i borbe su bile nekako posebne, jer takmičenje sam se najviše pripremao, radio sam sa starima borbe, mnogo sam im dobri treninzi, naprimjer, jedan trening nam bude kondiciju, jedan trening su borbe. Predsednik i trener kluba Danilo Drašković istakao je da je zadovoljan postignutim rezultatima s obzirom na to da je za većinu njih ovo bilo prvo učešće na takmičenju. Preko 400 takmičara, 7 klubova iz Bugarske samo, 3 iz Makedonije, 2 iz Grčke, puno takmičara, veoma teške borbe. Judo klub Ipon je nastupao sa 15 džudista, većini džudista je ovo bilo prvo takmičenje. Prezadovoljan sam rezultatima, borbe su bile teške, ali smo se dobro spremali, uglavnom nakon Božićne škole sporta, gde se je klub omasovio. Džudiste kluba i po 0-10 20. marta očekuje međunarodni turnir u Nišu, takođe za uzrast od 9 do 14 godina, potom turnir u Beogradu za kadete, koji u stvari predstavlja pripremu za juniorsko prvenstvo, koje će biti održano početkom aprila.